vjerovatno možda si bio prije dolaska ovdje u kontaktu sa igračima, vjerovatno se možda i pričao na temu utakmice od Ukrajine. Šta je to možda čega se najviše pribojavate u toj utakmici? Pozdrav svima. Pa ne znam, ja mislim, ne bojimo se ničega, ali mislim da je najbitnije da mi budemo pravi. Naša izvedba, naša kvaliteta, da koncentracija srca da bude to, da odigramo baš za državni grbi, da budemo pravi, to će odlučiti utakmicu. Mislim da smo jednake kvalitete, ali ta motivacija, taj domaći teren, mislim da može da odluči utakmicu. Pa da, realno je malo vremena, ali za svaku reprezentaciju je isto, svako ima po tri dana da se pripremi do utakmice. Mislim da će biti dovoljno. Mislim da će to biti dovoljno da nam selektor približi šta traži od nas, zahtjeve koje postavi pred nas, da bi bili dovoljni za prolazak dalje, za pobjedu i za odlazak na evropsko prvenstvo. Pa imaju dosta kvalitetnih igrača koji igraju u najboljim evropskim klubovima. Mislim da ova utakmica se dobija ekipno. Da teško se može individualno da se dobija. Ako mi ekipno u odbrani budemo pravi, ako budemo na najviše mogućem nivou, mislim da možemo odoliti njihovim napadima i da zatvorimo naše prilaze golu. Ne znam, ja osjetim to nekako u zraku i svjestan sam jutros bio kad sam se probudio i kad sam već sam tu tri dana kod kuće, svjestan sam bio kad sam se probudio i to okruženje u Tuzli oko mene, ti ljudi koji stalno pričaju o ovoj utakmici, koji su napeti, ja vjerujem da sama težina ove utakmice i sam prolazak na evropsko prvenstvo da će promijeniti misli ljudima u čitavoj državi na iduća 3-4 mjeseca, da će svi biti pozitivniji, da će svi očekivati ta iduća 3-4 mjeseca to evropsko prvenstvo koje se igra u Njemačkoj, gdje znamo koliko ima naših ljudi i šta bi bilo to. Vjerovatno bi imali najveću podršku od svih reprezentacija. Tako da smo svi svjesni težine, svi smo svjesni prilike koja je ispred nas i nadam se da ćemo ostvariti taj odlazak. Još neko? To. Hvala vam kolega, hvala Renata. Hvala.